Godina na izmaku, politička situacija je i dalje turbulentna. Vrijeme je ovo u kojem se iščitavaju zakoni kao i pravilnik o radu Skupštine kantona Sarajevo. Ako bi se ko trebao slušati u ovom slučaju, trebala bi to biti struka. Eksperti prava poručuju da skupštinska većina ima moć da između ostalog mijenja poslovnik, a imenovanje novog predsjedavajućeg Skupštine ocjenjuju pozitivnim, kao i to da većina može suvereno djelovati. Sve je jasno osim jednog. Gdje je pečat? Nakon što je na mjesto predsjedavajućeg Skupštine kantona Sarajevo imenovan Mirza Čelik, pečat ovog zakonodavnog tijela je zarobljen. Pečat je zarobljen, u Skupštini je na sigurnom. Neće ga dobiti ovi ljudi koji se ovako ponašaju. Pečat je zaštićen. Dok pečat stoji na navodno zaštićenom mjestu, profesor ustavnog prava Omer Ibrahimagić objašnjava da nova skupštinska većina ima suvereno pravo da odlučuje. Tu se radi o opstrukciji dosadašnjeg predsjednika Skupštine kantona Sarajevo i premijera iz njihovih privatnih razloga da se jednostavno odgodi rješavanje ovih ključnih pitanja vezano uz budžet i finansiranje u narednom periodu. Sada imamo novu skupštinsku većinu koja može suvereno odlučivati o svim pitanjima iz nadležnosti Skupštine. Parlamentarna dvotrećinska većina jedina ima pravo čak mijenjati ustavne odredbe kantona, a u svakom slučaju donositi zakone ili mijenjati poslovnik. Prema poslovniku Skupštine kantona Sarajevo, ovlaštena osoba koja može da rukovodi pečatom je sekretar Skupštine. Mogu i tehnički sekretari ukoliko dobije prethodnu saglasnost sekretara Skupštine kantona Sarajevo. Sekretar Skupštine kantona Sarajevo, u ovom slučaju Almira Kulovac-Šetkić, koja ne želi da govori u javnosti o ovome. Tačnije, ignoriše naše upite. Pečat predstavlja veoma važnu kariku u donošenju važnijih akata i zahtjeva da bude strogo zaštićen kako ne bi moglo doći do zloupotrebe, objašnjava advokat. Slovo zakona o pečatu kantona Sarajevo jasno kaže kako pečatom može rukovati službeno lice. U ovim zakonom je također propisano da rukovodlac iz člana 2 ovog zakona može ovlastiti i nekog drugog saradnika kao što je sekretar ili pomoćnik, ali u pravilu su to sekretari koji čuvaju pečate po posebnom ovlaštenju. Ko sada čuva pečat, niko ne zna, ali je jasno da je riječ o krivičnom dijelu čim dođe do zloupotrebe pečata, kažu nam iz struke.